Radovi na uređenju kanalske mreže u Šidskoj opštini u punom su jeku. Trenutno se radi kanal u ataru sela Adaševci dužine 22 km, širine oko 7 metara. Donamenski sistem kanalske mreže za odvodnjavanje i navodnjavanje biće od velike koristi za poljoprivredne proizvođače iz cele Šidske opštine, jer je plan da se mreža u budućnosti proširi. Radove izvodi vodoprivredno preduzeće Galovica. Ove kanale koje ovdje imam pet ovdje u Adaševcima, koji su bili isključivo za odvodnjavanje, preimenjamo i pravimo prenamenu. Oni menjaju svoju funkcionalnost i oni će dobiti, bit će dvonamenski sistemi, tako da ćemo od januara 2024. godine, kad budu završeni radovi, imati sistem za navodnjavanje koji će moći da navodni preko 1000 hektara poljoprivrednog zemljišta. Voda se sakuplja delom iz kanala Šidina, a veći deo čine atmosferska voda i prirodna izvorišta. Opština Šid u saradnji sa Vodama Vojvodine prepoznala je višestruku korist i potrebu ovakvog sistema i uložila značajna sredstva. Opština Šid je u saradnji sa Vodama Vojvodine i preko preduzeća Galovica napokon došla do jednog razumevanja vezanog za navodnjavanje. Uspeli smo da obezbedimo deo sredstava kroz sufinansiranje, što je jedan znatno mali deo u odnosu na vrednost kanala i ove melioracione linije. Opština Šid je učestvovala tek sa nekih 9 miliona dinara, dok je ukupna vrednost 72 miliona dinara finansirana od strane Voda Vojvodine, gde se zahvaljujem pre svega na razumevanju, a i prepoznatoj situaciji da je opština Šid jedna od opština koja, pored ova tri akumulacijona, odnosno dva prava akumulacijona jezera, nema drugih mogućnosti za navodnjavanje u samom ataru. Imamo jedan deo koji je moguć da se radi preko reka Bosut i Sava, međutim oni nisu dovoljno iskorišćeni. Melioracioni kanal koji je ovdje napravljen, koji ima ogromnu kubikažu, moći će da snabdeva sa vodom negde oko 1200 hektara u okruženju Adaševaca, i sada smo, posle razgovora sa direktorom Galovice, u pregovorima da u sledećoj godini na više različitih mesta uradimo vrlo sličnu meru tamo gde jeste to moguće, da već u toku sledeće godine na teritoriji opštine Šid bude pokrivenost preko 5000 hektara sa mogućnostima navodnjavanja. Završetak ovog dela kanalske mreže planiran je do kraja januara 2024. Plan je da se u narednoj godini proširi mreža kanala, zatim uredi korito Šidine kroz naseljeno mesto i dovede do ujednačenog nivoa vode u celom toku.